Proces protiv bivšeg predsjednika RS-a Radovana Karadžića nalazi se u postprocesnoj proceduri, te se očekuje presuda. U sličnoj situaciji je i lider srpskih radikala Vojislav Šešelj, a u slučaju bivšeg komandanta vojske RS-a još uvijek se izvode dokazi odbrane. Prema najavama iz Haškog suda, presuda u slučaju Karadžić može se očekivati u prvom kvartalu 2016. godine, dok će presuda Mladiću pričekati još neko vrijeme. Presuda Haškom optuženiku Radovanu Karadžiću, bivšem predsjedniku RS-a, bit će izrečena u Haškom tribunalu u martu. Tačan datum još nije utvrđen, ali će žalbeni proces biti vođen pred mehanizmom za međunarodne krivične sudove u Hagu. Kada je u pitanju slučaj Mladić, na prvostepenu presudu će se čekati još jedan duži period, jer je njegov sudski proces počeo nešto kasnije u odnosu na proces protiv Karadžića. Prvostepena presuda Ratku Mladiću, ratnom komandantu vojske RS-a, će biti izrečena u novembru 2017. godine. Kao i u slučaju Radovana Karadžića, žalbeni proces će biti vođen pred mehanizmom. Golčevski nije pojasnio kada će biti okončan proces protiv Vojislava Šešelja, koji već duži niz godina čeka presudu. Mehanizam za međunarodne krivične sudove je od Haškog tribunala za bivšu Jugoslaviju prošle sedmice preuzeo i slučaj Stanišić-Simatović, koji će biti ponovljen zbog propusta procesnog vijeća tokom prvog suđenja i oslobađajuće presude koja je proizišla iz istog.